Jevrejska opština Novi Sad na Evropski dan jevrejske kulture 2. septembra poklanja sugrađanima celovečernji koncert grupe Cross Atlantic Trio. Ovaj bend čine trojica mladih i perspektivnih gitarista evropskog i američkog porekla koji su se okupili u Beču sa ciljem da predstave prefinjen senzibilitet i pristupačnost klasične muzike široj modernoj publici. Ansambl donosi novu energiju i svež inventivni pristup repertuaru klasične gitare, a trenutni projekat obuhvata špansku i brazilsku muziku, hvaljeno od kritičara i javnosti, što ih je motivisalo da snime i produciraju svoj debi album koji planiraju da izdaju ove godine. Koncert u Novosadskoj sinagogi u subotu 2. septembra počeće u 20 časova i biće besplatan za posetioce.